Andreja Borbandana. Zovom Bodljevino, današnji program Bodljevina ćemo završiti. Šetore su gore otvoreni, dobre muzike. Pa ko voli, nek izvoli, bujno bit će lijepo. Sutra počinjemo tačno u 14 sati sa polufinalnim, a novim finalnim borbama. Okej! Imamo sutra i jednu dogovornu borbu. Jednu borbu. A posebno, moram da najavim našu estradnu umjetnicu Janu koja će nas zabavljati u ovome gore iza mojih leđa u velikom šatoru. Evo toliko. Živi mili! Ćao! Tako je stranje, a dođe su pobjedi i razuje. Ja opet žujem. Dok se mikovi ne približe, još jednom ću vas pozdraviti ispred mjesne industrije Bajera. Kaže, dolazi nam i Zudin Ahmetović iz Srebrenika. Čovjek koji je prošle godine ušao u ovaj sport i odmah kupio 5 bikova brača. Pa dobro, došao iz ovaj sport, ovo je naš klub. Šta kaže glavni sudija? Malo ćemo sačekati. Dok se oni ne približe, mi smo stigli do 26. i 27. 8. 3. 9. Home, Kuprešani, 9. 10. 9. Bujo Hrvačić, Vlasinje, 17. 9. je tako tike, Zire, Goduša, e to će biti dobar spektakl. Gavran Juljana Jukića Brašnarevića kupio je Gavrana. A boga mi, sve borbe, Zire polako i njegov Simensov slažu kockicu po kockicu. 17. 9. se vidimo u Goduši. Što smeta ovaj borac? Ide Martina Batista. Posle borbe, poštovani ljubitelji ovoga sporta, vi koji odlazite, sretan put, vidimo se sutra ako Bog da. Zdravo i veselo stigli svojim najmilijima. Šta? Moj kolega Mujaga i domaćin je rekao ovako da sutra sa Kvrnidom krećemo u 14.00, a muzički dio programa već od 12.00, jer tako Mujaga, Luna Park, zabava i sve ostalo, pa vi možete doći ranije, jer poslije tražit će se parking i mjesto više za sutra. Očekujemo dosta posjetilaca. A gost dana niko drugi nego Jana Todorović koja će vas zabavljati i uz izvornu televiziju će se lijepo to sve snimiti, emitovati. Ovo dešavanje na Grmeću godine bude samo sa 2023. godine. Dragi naši gledalci, gledalci, poslije ove borbe, mi se odjavljujemo, ovo će vrlo vjerovatno na muzikom klijentu. Jaro! Ovo je zadnji izbor. Aj, natjeraj to ili istiraj, brate, mi je to nismo imamo. Ovo je zadnja borba. Znači da najavimo za sutra. U 14.00 jedna počinje gol ida. Ja, ja ću danas. Finale, finale. Najveća vas danas. Zena Nesti, ko ti će da progovori dosta ovdje da se... Mi, koga mi ko ti će, nego ja volim. Svaka. Čaba, ja sam iz ovog kraja. Svaka čast. Ja ću ovaj. Hajde! Hajde, bijeli brat! Da kaže Kike, gotovo je, gotovo! Kaže Kike, gotovo je, gotovo! Proglašamo ljubi, brat! I evo Hivne Ante!